problema așa, să ia să reieși și să-i să-ți buci. Nișta. Samo euri, sada. Radimo za 15 minuta. Ali nemoj da onda jedna stanica za pjehvice, to treba pola sata. Aj Bog, sretno. Ćemo se mi tako, ali ja više volila bi da je tako. Sve je jednostavno. To neće biti oštećen, ni mušterije, ni mi. Ja tome strogo vodi računa da mušterija bude zadovoljna. Daj meni jadra kilo. Eć, kilo, jel? E, 20, e. Svi. Dođi je dobro, dođi je dobro. Neće izaš krivo.